dođemo do Požarevca, zato što se u Požarevcu, gradu na Moravi, dešava nešto jako lepo i tiče se plivanja. Na video pozivu u ovom trenutku imamo Tomicu Stojanovića, on je direktor Sportskog centra Požarevac. Tomice, dobar dan, dobrodošli u Beograd. Kup Požarevca, nacionalne takmičenje u bazenskom plivanju, jeste li spremni? Tako je, da ovaj vikend je prvi kup Požarevca u plivanju. To postoji sportski centar i otvoreni bazen pri sportskom centru Požarevac. Koliko takmičara, koliko učesnika očekujete? I koje su discipline? Za sad imamo prijavljenih 112 takmičara. Takmičiće se u svim disciplinama pod propisima Plivačkog saveza Srbije. U svim kategorijama i na kraju nas očekuje štafetno plivanje. Dobro. Kako ste se pripremili? Vi ste priređivači, ali imate i vaše kolege koji su u stvari organizatori takmičenja. Je li komplikovano? Imaćete mnogo mladih ljudi, mnogo dece tu. Tako je. S obzirom na mere, zbog toga pitam. Požarevac ovog vikenda organizator ljubičastih konjskih igara, kao što znate, to je jedna tradicija od 60 godina. Mi smo naš program u okviru tih igara organizovali ovaj prvi klub plivanja. Pored sportskog centra ovdje učestvuje i plivački klub Tri Svim, kao i plivački klub Delfin, vaterpolo klub Požarevac. Odradili smo sve po ovim merama koje smo dobili od Zavoda za javno zdravlje. Napravili punktove, napravili kontrolu svih takmičara i gledalca koji bili neregularni. Dobro. Nije lako u epidemiji napraviti ovakav događaj. Hoću za kraj da vas pitam, je li popularno generalno plivanje u Požarevcu? Vi imate taj lep bazen, ali imate i kako se zove ono vaše kupalište na Moravi? Mi smo Požarevci između Dunava i imate i Dunav, da. Imamo reku Malu. Tako je, okružuje nas. Ove godine je radila pored bazena i plaža u Kostolicu, na samom Dunavcu, to je Rukavac Dunava, koji smo sredili i uredili i stvarno bila plaža prelepa i prepovica. Lepo. Ništa, bit ćemo sa vama onda za vikend i navijamo naravno za sve naše dobre plivače. Kod vas je sada podmladak srpskog sporta, pa kako bismo rekli, da bude jedan zdrav pelcer i za buduće generacije i za starije kategorije takmičara. Mnogo hvala, Tomice, na uključenju. Hvala vama puno. Tomica Stojanović, direktor Sportskog centra Požarevca. Iz tog kraja nam dolazi još jedna vest iz Golupca. Tamo je plivački klub Tri Svim organizovao plivački maraton na otvorenim vodama. To se zove Golubac Fortress Svim i plivalo se u dužini od 5 kilometara na Dunavu. To je strašno teško i prilično opasno. Nizvodno od gradske plaže u Golupcu do Golubačke tvrđave. Zbog bezbednosti upravo je bio ograničen broj takmičara i prvi put u Srbiji su plivači u toku plivanja koristili sigurnosne bove da se ne bi udavili u nenormalno jakom, dubokom i širokom Dunavu na tom delu. To je obezbeđivano sa vode i profesionalnom spasilačkom službom u patrolnim čamcima. Dakle, prvi put gledate ove spektakularne snimke plivanja na Dunavu kod Golupca i ideja je da Golubac Fortress Svim postane tradicionalan događaj. Opština Golubac, turistička organizacija i Sportski savez su u Golupcu zajedno ovo organizovali. Ne znam za koje, ne za pare, uopšte ne za pare. Ne znam zašto bih se ja usudila da budem na mesto ovih plivača bez obzira na bove. Tako da ćemo mi ovde ostati na obali i to opet na obali Dunava. Svaka čast ovim ljudima iz Golupca. Sa mnom je Milena Radović iz Turističkog kulturnog centra Zemun. Dobro jutro.